Već prvog dana nove školske godine u četvrtak 1. septembra na teritoriji opštine Stara Pazova krenuće se u realizaciju akcije pojačane bezbednosti dece u saobraćaju. Akciju je pokrenula opštinska organizacija Crvenog krsta u saradnji sa Kancelarijom za mlade i pripadnicima policijske stanice Stara Pazova. Svaki dan u svih 16 škola u Staroj Pazovi će biti opštine Stara Pazova, će biti organizovan prelaz dece, odnosno policija i naši volonteri. Volonteri Crvenog krsta će biti na pešačkim prelazima. Vodit ćemo račun o toj deci kad dolaze u školu i kad se vraćaju u školu. Umeđu vremenu smo dogovorili sa direktorima, sa svim direktorima osnovnih škola, da će volonteri Kancelarije za mlade u saradnji sa Crvenim krstom i policijom držati edukativnu nastavu u svim prvim razredima, pogotovo u nižim razredima. U okviru edukativnog dela volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade će najmlađe učenike kroz igru i animaciju pokušati da obuče o pravilnom i sigurnom ponašanju u saobraćaju. Akcija će trajati do 10. septembra kada će na trgu u Staroj Pazovi biti predstavljena pokazna vežba za sve zainteresovane posetioce.